Saobraćajna policija čitave naredne nedelje od 6. do 12. marta sprovodi međunarodnu akciju pojačane kontrole saobraćaja. Saobraćajci će posebnu pažnju usmeriti na kontrolu korišćenja sigurnosnog pojasa i načina prevoženja dece u vozilima. U toku prošle godine, prema podacima Ministarstva unutrašnjih poslova, zbog nekorišćenja sigurnosnog pojasa u saobraćajnim nezgodama na putevima Srbije poginulo je 97 vozača i 47 putnika u putničkim vozilima. Predstavnici javnog preduzeća Nacionalni park Đerdap organizovali su u osnovnoj školi Vuk Karadžić u Donjem Milanovcu radionicu pod nazivom Komunikacija za učenike 7. razreda. Pored kratke prezentacije, učenici su u kreativnom delu ove radionice bili u prilici da kroz razne igrice poput gluvih telefona otkriju kakve informacije stižu do nas i kako ih prenosimo. U istorijskom arhivu Timočka krajina u Zaječaru utorak 7. marta biće otvorena izložba fotografije umetničkog fotografa Stanka Kostića pod nazivom Crkve Brvnare, eparhije Timočke, zapisi u drvetu i kamenu. Zaječarski arhiv izložbu, koja će biti otvorena u 13 sati, organizuje u saradnji sa istorijskim arhivom u Negotinu. Nikola Stojković, profesor klavira u muzičkoj školi Stevan Mokranjac u Zaječaru i student završne godine doktorskih studija klavira na Fakultetu muzičke umetnosti u Beogradu, predstavit će publici integralni klavirski opus Isidore Žebeljan na koncertima u 6 gradova Srbije, u Zaječaru, Novom Sadu, Kragovicu, Beogradu, Nišu i Negotinu. Ovo će biti prvi put da jedan pijanista na koncertu izvodi sva klavirska dela Isidore Žebeljan. Koncertnu turneju Nikola će započeti u ponedeljak 6. marta u 19 sati u sali muzičke škole Stevan Mokranjac u Zaječaru. Ulaz je slobodan, a svi koncerti su podržani iz Fonda za kulturna davanja Sokoja. U Domu kulture Stevan Mokranjac u Negotinu u ponedeljak će koncert održati legendarni sarajevski bend Crvena jabuka. Koncert u susret Danu žena pod sloganom Tamo gde ljubav počinje počeće u 20 sati. Povodom 8. marta Međunarodnog dana žena u sredu će u sali Zaječarskog pozorišta celovečernji koncert održati jedna od najpopularnijih srpskih pop i džez pevačica Lena Kovačević. Koncert će početi u 20 sati, a cena ulaznice je 500 dinara. Za dan žena u sredu 8. marta u Omladinskom centru u Zaječaru koncert će održati Dejan Cukić. Koncert će početi u 20 sati. Cena karte u pretprodaji je 500 dinara, dok će na ulazu biti 600 dinara. U istočnoj Srbiji u nedlju umereno oblačno uz povremene sunčane intervale. Duvaće slab jugoistočni vetar. Minimalna temperatura -3, maksimalna dnevna 11 stepeni.